Dragi ljubitelji futbala, dobar dan. Vrijeme je za još jedno izdanje sportskog magazina Derbi. I ovoga ponedjeljka pričamo o Premier ligi, analiziramo utakmice 31. kola, ali i najavljujemo finale Kupa Bosne i Hercegovine, spektakl koji će se odigrati u četvrtak na stadionu Bilino Polje u Zenici. Moj današnji gost je fudbaler mostarskog Veleža Slaviša Radović. Slaviša, dobrodošao. Bolje vas našao. Slaviša, evo prije nego što krenemo na analizu ovog 31. kola koju sam najavio i najavu kupa, finala Kupa Bosne i Hercegovine, da vidim tvoje neke impresije o Veležu, već dvije godine, ako se ne varam, skoro tamo. Kako ti se čini Mostar? Pa jeste, dvije godine sam u Mostaru, u Veležu. Iskreno oduševljen sam uslovima u klubu i oko kluba, sve na zavidnom nivou i mislim ovo što smo imali rezultate i prošle godine, a i ove što se borimo za trofej, da nije slučajno. Kada igrač želja trenera, želja šefa stručnog štaba, onda obično kažu da je lakše i postići ono što se od tebe očekuje. Mislim da je Feđa Dudić želio baš da ti budeš tu. Pa jeste. Još se prvenstvo nije ni završilo, a već sam bio u kontaktu sa trenerom Feđom i sa sportskim direktorom Džemilom. Ja sam imao još neke ponude i nešto sam planirao da probam da napravim neki transfer u inostranstvu, ali nisam uspeo. Na kraju sam se dogovorio i obećao sam i treneru i direktoru, ako ne napravim inostrani transfer, da će doći u fudbalski klub Velež. Poznato je da je tada i Sarajevo, čini mi se, bilo u igri spominjano oko tog transfera. Ali hajde da sada prođemo onako brzo i kroz tu tvoju karijeru. Igrao si, kada je riječ o Bosni i Hercegovini, igrao si i za Drinu i Zvornika, pa je, čini mi se, bio taj odlazak u Vojvodinu, pa povratak opet u Olimpik, u Bosnu i Hercegovinu, da, zatim Zemun, Radnik, onako, dosta si, znači, šetao Srbija, Bosna i Hercegovina. Jeste, pa eto, tu i živim na granici, tako da su te dve države obeležile i moju karijeru. U Radniku, recimo, jedan specifičan klub je Radnik koji je 2016. godine osvojio Kupu Bosne i Hercegovine. Imali ste kasnije zaista jednu dobru ekipu? Jeste, imali smo dobru ekipu. Ekipa je dobro složena. Predsjednik je tada bio Mladen Krstajić. Klub je dobro vodio. Tako da je klub bio stabilizovan i imali smo svoje uslove da napravimo rezultat, što smo i uspjeli. Nisam bio u toj generaciji kada se osvojio kup, ali sam bio u generaciji kada smo izašli u Evropu. Spominjao si tu mogućnost nastavka karijere u inostranstvu. Da li je možda Njemačka bila u opticaju, pošto, hajde, malo zadiremo u privatnost, ali vjerujem da ljubitelji sporta, ljubitelji futbala znaju za čuvenu prosjedbu, kako si svoju vjerenicu zaprosio u Njemačkoj. Da li je to možda bila opcija? Pa jeste, to sam najviše i želeo, a i bila je jedna opcija, ali na kraju krajeva nije se ispunila, tako da tu sam gdje sam. Nisi zažalio? Nisam, ni sekunde. Do sada najljepši period u Veležu, vjerujem da je ovo proteklo ljeto gdje ste napravili fantastične rezultate. Pa jeste, najljepši period moj trenutno je taj. To leto se nikad neće zaboraviti i meni je najljepši osjećaj bio kada sam postigao gol u Švedskoj. Da. Upravo sam to mislio da te pitan. Da li je ljepši osjećaj prolazak na penale u Atini ili taj osjećaj kod gola u Švedskoj? Jedan i drugi su fenomenalni osjećaj, ali nekako to je bio prvi moj gol za Velež, tako da nosi neku draž. U pravom trenutku. Velika erupcija oduševljenja tada navijača na stadionu u Švedskoj. Međutim, sad ne možemo reći rezultatski je malo nedostajalo, nego neke te individualne greške su presudile tu revanšu. Pa jeste, imali smo loš dan. Mislim da smo igrali tri utakmice posle toga da ne bi bio takav rezultat. Ali dobro, tako se namistilo i mi ne žalimo za tim. To je prošlo, sada se okrećemo drugim stvarima. Koliko je to turbulentno ljeto, ako ga mogu tako nazvati, uticalo na početak sezone? Definitivno niste otvorili sezonu onako kako se od vas očekivalo, u skladu sa renomeom već tada igrača i kluba koji se nalaze tu. Očekivali su vas svi u borbi za pozicije koje vode u Evropu kroz prvenstvo, bar to. Neki su čak bili toliko smjeli da su najavljivali Velež u borbi za titul. Međutim, čini se da ste platili danak tom ljetu. Pa jeste, sigurno da kada smo igrali u Evropu i ujedno kada smo igrali prvenstvo, da nismo otvorili na najbolji mogući način i da smo gubili većinom te bodove kući.
Ali dobro, pokušali smo da se dignemo kasnije kada je sve to prošlo, pokušali smo da se dignemo, međutim bio je neki turbulentni period gdje smo igrali bez navijača i mislim da je to velika šansa bilo za ekipe koji su dolazili kod nas da igraju, jer nije isto igrati pred praznim navijačima i pred praznim tribinama i kada su tu navijači. Ako se ne varam, evo dva tima koja ispadaju iz lige, sudeći po tabeli Radnik sigurno ispada i Rudar gdje, vjerovatno. Oni su nosili bodove. Jeste. Jedni i drugi su nas pobedili u Mostaru. Međutim, u posljednjih nekoliko kola to je zaista došlo na svoje mjesto. Velež igra onako kako se od njega očekuje. Pa čak i trenutno peta pozicija je nešto što je sasvim dobro u ovom trenutku. Da. Mislim da smo zadovoljni sa ovim drugim dijelom prvenstva. Gdje kući nas nije niko dobio. Kada se vratili navijači, imali smo porast. Od Tuzle, da. Ali kada se vratili navijači, sve drugačije i imamo nekako i mi kao igrači imamo veću želju da se dokažemo pred našim navijačima. Kako igrati pred rođenim, pred Red Armijem? Super, stvarno, atmosfera je odlična što se tiče i Red Armije, ali i drugih tribina. Da. Hajde, toliko za ovaj uvod. Mi ćemo sada pogledati i rezultate 31. kola. Već sam rekao, tri meča su odigrana u subotu, a dva u nedjelju. Gledamo i rezultate sa tih utakmica. Dakle, u 15 časova u subotu 31. kolo su otvorili Leotar i Rudar. Pobjeda domaćih 2-0 i Trebinjci su osigurali sebi nastup i naredne godine u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Široki Sarajevo 2-0 je bio rezultat kada su dva fudbalera Sarajeva pogođena sa tribina. Čini mi se Čataković i Dupovac da su bili pogođeni. Danas je stigla odluka takmičarske komisije. Ja moram reći, fudbaleri Sarajeva nisu željeli da nastave meč, iako su stvoreni uslovi po riječima delegata. Međutim, fudbaleri Sarajeva nisu željeli da izađu na teren. Meč je danas registrovala takmičarska komisija 3-0 za Široki Brijeg, dok je stadion Pecara suspendovan do daljnjeg. Sutra zasjeda i disciplinska komisija, pa ćemo vidjeti i rasplet kompletne situacije. Velež Tuzla City, posljednji meč subotnjeg programa, 1-0, minimalna pobjeda, dakle, Mostaraca. U nedjelju su na rasporedu bila dva meča, Sloboda Borac 2-1, velika pobjeda Tuzlaka, koja će im mnogo značiti svakako. Posušje Zrinski 2-2 i to je jedna jako zanimljiva utakmica koju smo imali priliku da gledamo juče. Dok će večeras od 19:21, simbolično, je li godina osnivanja fudbalskog kluba Željezničar, posljednju utakmicu 31. kola igrati Željezničar i Radnik. Prelazimo na tabelu Premijer lige. Nakon 31. kola, nepotpunog, recimo Željezničar ima i dvije utakmice manje, ali o tom potom. Dakle, Zrinski ima 78 bodova na prvoj poziciji, već davno Zrinski osigurao titulu prvaka. Tuzla City 53 boda, zvanično je li osigurao Tuzla i prošlo kolo izlazak u Evropu. Borac ima 50 bodova, Sarajevo 43. Velež 41 na petoj poziciji, Željezničar je 6. sa 39 i dvije utakmice manje. Hipotetički, ukoliko bi dobio te dvije utakmice na svom terenu, došao bi do te pozicije broj 4. Protivnici su mu Radnik i Borac za svega dva dana. Eto, tako je odlučio Fudbalski savez. Široki Brijeg je 7. sa 37 bodova, Leotar pozicija broj 8, 33 boda, Sloboda 9. 32 boda, vrlo blizu ostanka. Posuša ima 31 bod i sada već čini se u bezizlaznoj situaciji Rudar sa 26 bodova, davno otpisani Radnik ima svega 22 boda. Gledamo prvo inserte sa utakmice Velež Tuzla City. Dakle, minimalna pobjeda. Slaviša, evo, dogledamo inserte sa ovog meča. Jedna zanimljiva utakmica, dosta borbena. Prvo da kažemo, nisi nastupao u ovom meču. Igrao si protiv Zrinskog u srijedu ili utorak. Da, utorak je bila utakmica protiv Zrinskog. Čini se da je Dudić odlučio da par vas igrača sačuva za to finale kupa. Pa jeste. Mislim da i rezultatski je hteo da pobedimo, da otvorimo, da dobijemo na samopouzdanju pred finale. Trener je miksao ekipu, hteo je neki igrači da odmori, nekim igračima koji su manje igrali dao je šansu, što se pokazalo da svaki igrač u Veležu trenutno zaslužuje da bude član i da se ravnopravno bori za prvih 11. Haskić, gol čini se u pravi trenutak, onako malo da poraste samopouzdanje pred finale kupa.
Jeste sigurno da nam Haskić dosta znači u našoj igri i pogotovo i u Turskoj kad smo igrali pripremnu utakmicu, vidjeli smo da je sjajan igrač, sjajan momak i dosta znači za našu ekipu. Da, imali ste problema na toj poziciji klasičnog špica ili te devetke u prvom dijelu. Ipak Zajmović i nije toliko često ranije u karijeri igrao tu poziciju. Pa jeste, sigurno nam je falio takav igrač, pogotovo što navlači štopere na sebe i otvara prostor za naša krila. Da. Tuzla City, evo, izbacili ste ih u kupu. Čini se da ste im se osvijetili za te poraze koji su vam nanijeli. Jeste, imali smo dva poraza u prvenstvu, tako da evo, sada smo mi dobili ovu utakmicu i u kupu dve, tako da 3-2 za nas. Kako se uopšte čini ova ekipa Tuzla City? Odlična ekipa i sigurno da nisu slučajno na toj poziciji koja vodi u Evropu. Njihov predsjednik isto radi sjajan posao, dovodi igrače iz inostranstva, tako da mislim da je sjajna ekipa. Tebi, godila pauza? Jeste. Dobro, kasnije ćemo još o kupu pričati, nije to završena priča. Mi ćemo dalje ići sa ovim pregledom utakmica 31. kola. Sada slikom idemo na police, stadion Police u Trebinju. Eto, nije uobičajeno da u Trebinju bude kišno vrijeme, uglavnom dole bude temperatura i preko 30 stepeni u ovom periodu. Međutim, oblačno je bilo, malo je kiša padala dok je trajala utakmica protiv Rudara. Vidimo neke od prilika koje su imali Trebinci u prvom dijelu. Međutim, nisu uspjevali da nađu put do mreže Šekića u prvom poluvremenu. Nekoliko puta su ozbiljno i zaprijetili. Vidjeli smo i prečku koju je pogodio Ognjen Todorović. Međutim, u drugom dijelu došli su Trebinci do zlata vrijedne pobjede. Nikola Dujaković je pogodio, vidimo, veliku priliku koju je imao Mandić za Rudar iz Prijedora u finišu prvog dijela. Dakle, u drugom poluvremenu Nikola Dujaković, vidjet ćemo naravno i taj pogodak, Nikola Dujaković je pogodio u 76. minuti za 1-0, a tačku na pobjedu Trebinjaca stavio je Krstovski iz penala u 90. minuti. Evo, Slaviša, igrali ste jednu utakmicu protiv, Velež je igrao protiv Leotara prije 14 dana, ako se ne varam, utakmica koja je onako izazvala jedan odjek u javnosti zbog jednog malo čudnog ponašanja domaćina. Pa jeste, sigurno da je, nije bilo to ono sportski, da kažem tako, ali dobro, ljudi se bore za opstanak, sigurno da im svaki bod znači, šta je tu je. Imaju izuzetno kvalitetnih pojedinaca kada gledamo ovako sastav tima. Imaju, stvarno imaju odlične igrače koji su dugo u Premier ligi, Todorović, Kovedarica, sigurno su sjajni igrači, Dujaković isto. Da. Tako da po meni jedna i druga ekipa zaslužuju da igraju u Premier ligi. Rudar, igrali ste neke utakmice, izuzetno tvrd Rudar. Jeste, Rudar mi se stvarno sviđa, pogotovo prema naprijed su odlični. Imaju tu, čini mi se, Jakupovića, Mandića, koji su, ali eto, 26 bodova, vrlo teško će doći do opstanka. Trebalo bi da pobjede obje utakmice. Čini mi se, gostuju Radni koji dočekuju Zrinski, što je praktično nemoguća misija. Mislim da je njihova šansa bila kući kada su igrali sa Posušim. To je bilo, čini mi se, u srijedu taj meč. Idemo dalje. Sloboda Borac, utakmica broj 3 sa koje gledamo inserte. Jako bitnu pobjedu juče je Sloboda ostvarila protiv još uvijek aktuelnog šampiona, jel, dok se ne završi sezona ekipe Banjalučkog Borca. Vidimo taj korner, Beganović je odlično izveo korner, a Ramić na 5 metara nad vizijom Milojevića i poslao loptu iza leđa Četkovića i za veliko vodstvo, jel, i veliko slavlje domaćih navijača. Čini mi se da se igrala 12. ili 13. minuta kada se ovo desilo. Međutim, imala je tu Sloboda još nekoliko prilika, a onda je Bušurović pred sam kraj prvog poluvremena donio izjednačenje Borcu. Gledamo inserte i dalje, a onda je Ramić u 71. minuti donio pobjedu Slobodi. Evo, zastao sam za trenutak. Da li si igrao sa Bušurovićem? Ne mogu sad da se sjetim u Radniku, pošto ste i jedan i drugi nosili dres Radnika. Eto, to mi je palo na pamet. Evo, vidimo taj pogodak Bušurovića. Vidjet ćemo i pobjedonosni pogodak Ramića nešto kasnije. Tuzla, čini se, konačno obezbijedila opstanak, iako je imala mnogo problema u ovom prvom dijelu. Pa jeste, mislim da je on bio, da tako kažem, njihov posljednji voz za opstanak. Ramić je donao tu pobedu, igrač koji je sigurno jako u skoku, evo, oba gola je dao glavom.
Evo, spominješ Ranića, imaš nekih futbolera protiv kojih ti je teško igrati, protiv koga ne voliš da igraš, jel pod navodi znaš, ma koga je teško čuvati? Pa nisam volao protiv Fanima da igram iz Sarajeva dok je bio, mada i u Kaknju isto bio da, igrač, mi imam protiv drugog, stvarno brz je igrač, dobar tehničar i protiv njega mi je bilo baš teško igrati. Dakle, što kažu, svanulo ti je kad je odšao. Idemo dalje sa insertima. Posluša Zrinski, četvrta utakmica sa koje gledamo inserte. Na stadionu Mokri Dolac su juče igrali. Bilbija je nakon jedne greške domaće odbrane doveo plemiće u vodstvo u 37. minuti. Zatim su na otvaranju drugog dijela Begić i Milanović u potpunosti preokrenuli rezultat. 2-1 je povelo Posluša, a da bi tačku na i stavio Bilbija svojim drugim pogotkom u 62. minuti za konačnih 2-2. Nema se šta dodati na ovu titulu Zrinjskog, oni zaista igraju fantastično i to što je. Da, stvarno igrali su tokom cijele sezone dobro i osvojili su titulu. Što se tiče ekipe Posušja, iskreno volio bih da ostanu u ligi jer je stvarno atmosfera u Posušju fenomenalna. Mislim kad se urade reflektori da će biti uživanje igrati. Da, zaista jedan fin kompleks, dobar menadžment, dobar posao radi, čini mi se, u Posušju, kao na kraju krajeva i što radi Velež iz Mostara i vi ste napravili veliki iskorak u protekle dvije godine kada je u pitanju infrastruktura. Evo, gledamo još uvijek inserte sa tog meča, vidimo taj pogodak Begića, Pavkovića, čini mi se, tamo imao prodor, uspio da šutira, Čondrić odbranio, ali sve to ispratio Begić i pogodio za 2-1. Onda vidimo Milanović, Slobodan Milanović, bivši fudbaler Krupe iz Sarajeva, bio i na pozajmici u Olimpiku, pogodio za 2-1. I imali su domaći tada i tekako aktivan rezultat. Aktivan je ostao i na kraju, međutim izgubili su 2 boda, vidjet ćemo nešto kasnije. Nakon kornera Bilbija je postigao svoj 31. gol u sezoni. Nešto što je karakteristično, ja bih rekao, za Nemanju Bilbiju. Idemo dalje, sada nemile scene, da i tako nazovem. Idemo na stadion Pecara u Široki Brijeg. 2-0 su vodili domaći, Vukoja i Mujan su bili strijelci na ovom meču. A onda 86. minut, vidite kad se igrao, Oremuš je tu fauliran ispod jedne navijačke grupe domaćih i tu je došlo onda do komplikacija. Vidjet ćemo i to. Čataković je prvo pogođen, zatim i Dupovac. Evo vidimo taj moment kada Čataković leži nedugo, zatim pogođen je i Dupovac. Fudbaleri Sarajeva, evo vidimo taj detalj, dakle, pa onako malo kao da je tu zakačilo i Dupovac je pogođen. Već sam rekao koje su kazne Fudbalskog saveza. Slaviša, tebe neću uvlačiti u ovu priču da komentarišeš. Znam da je vrlo teško. Evo vidimo i taj dio kad je pogođen Dupovac. Nadam se da će i Čataković i Dupovac biti dobro i da će biti spremni za to finale kupa. Još malo tih scena. Dobro. Nećemo više o ružnim scenama, vraćamo se sportu. Bilo bi to sve za ovaj prvi dio. Idemo na blok reklama, a onda najava kupa. Rekli smo u najavi emisije, u četvrtak je na rasporedu finalna utakmica Kupa Bosne i Hercegovine. Utakmica koja će definitivno jednima spasiti sezonu, a drugima učiniti sezonu neuspješnom. Vi se nadate, naravno, da će Vele slaviti. Pa da. Jer očekuje izuzetno težak i zahtjevan meč. Pričali smo evo i prije emisije, jedna utakmica, sve je moguće, međutim, spremni ste? Pa jeste, naravno, spremni smo i željno iščekujemo tu utakmicu. Sigurno, kao što ste rekli, nekom će biti uspešna, a nekom neuspešna sezona. Odakle prijeti najveća opasnost kada je u pitanju Sarajeva? Mislim da je ta leva strana Sarajeva opasna, gdje igraju Suljić i Pidro. Suljić je stvarno dokazao da je veliko pojačanje i da je odličan igrač. Da. Pidro imao nekih problema sa povredom, ne znamo da li će i on biti spreman za taj meč. Koliko ste vi spremni, evo sada, kao tim, imali uopšte, mislim da sačuvani ste ovaj meč protiv Tuzla Citya i
Jeste li svi na raspolaganju Feđe Dudića? Pa imamo nekih malih problema što se tiče povrede, ali mislim da će svi igrači biti spremni za to finale. Tajni nema među vama. Igrali ste već tri puta u prvenstvu i nema tajni. Jeste sigurno da nema tajni, da se dobro znamo i jedni i drugi. I kod jednih i kod drugih ekipa je na okupu već godinu dve, tako da mislim da nema tajnje. Ima li euforija? Osjeti li se euforija u Mostaru? Osjeti. Da. Osjeti se sigurno, evo, pogotovo jutros kada su puštene karte, vidjeli smo da su veliki redovi, da svi čekaju da kupe svoju ulaznicu za taj meč, tako da se baš osjeti euforija, kao da. I prošlo leto. Da li očekujete možda veću podršku svojih navijača, onako među vama fudbalerima kada pričate, šta se očekuje? Pa mislim da podrška sigurno neće izostati. Znam da dosta ima navijača koji navijaju za Velež, koji su iz Sarajeva, tako da mislim da je dosta navijača i naših otišlo da kupi ulaznicu u Sarajevo. Da. Sada, Sarajevo ima jedan šok, da kažem, vjerovatno znaš, promijenili su trenera prije 7 dana. Šta misliš kako to može utjecati na igrače? Evo, nalazio si se u pozicijama kada ode jedan trener u sred sezone, a dođe drugi. Da li će igrači imati i dodatni motiv da se dokažu, da se predstavi u što boljem svjetlu? Pa negdje se to pokaže kao pozitivan šok, a negdje se ne pokaže tako. I mi smo imali jednu situaciju kada je naš trener odlučio da napusti klub, ali dobio je podršku uprave i navijača i ostao je tu. Na kraju krajeva pokazalo se da je to pravedan potez i da je dobar potez. Posle toga smo nastavili sa dobrim igrama i evo, ostvarili smo finale kupa. Pred put u Atinu se obećavalo neko šišanje i ne znam šta još, da li će biti nekih obećanja pred ovo finale kupa. Nisam se još čuo sa Feđom Dudićem, ne znam jesu li igrači šta obećavali. Za sad ništa nećemo i sigurno da ćemo sačekati tu utakmicu da se završi pa o tom potom. Plan je takav, čini mi se da se trenira još u utorak u Mostaru i u srijedu slijedi put u Zenicu gdje će biti obavljen taj večernji trening. Jeste, imamo trening u 7 u srijedu, spremamo se za to finale. Dobro, želim ti puno sreće, želim vam puno sreće i jednima i drugima, moram biti objektivan, pa nek pobjedi bolji. Hvala. A mi ćemo sada pogledati i rezultate entitetskih liga. Koliko imaš, evo da pitam i tebe, koliko imaš mogućnost možda da ispratiš prvu ligu federacije i prvu ligu Republike Srpske, da li te možda interesuje to? Pa pratim, rezultate pratim jedni i drugi, tako da smo upućeni. Da. Evo idemo, mi ćemo prvo pogledati rezultate prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. 26. kolo je bilo na rasporedu. U Gračanici su igrali Bratstvo i Goražde 3-1 pobjede domaćih. U Banovićima Budućnost, Mladost Doboj, Kakanj 2-1. Oraš je Tomislav 4-1, Igman Radnik 3-0, Igman sve bliži, Igman iz Konjica sve bliži plasmanu u Premier ligu Bosne i Hercegovine, Rudar Kakanj Tošk 3-1. Jedinu gostujuću pobjedu ostvarila je Gradina i to u Kosovi protiv ekipe Visimbau, 0-1 je bio rezultat. Ne jedinu pobjedu, niko nije od gostiju osvojio više ni bod. Zvijezda Jedinstvo 5-0 i Gošk Travnik 3-2. Već sam rekao, Igman uoči posljednja 4 kola ima 4 boda prednosti u odnosu na ekipu Goška i vrlo blizu je promocije, to je plasmana u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Gledamo i rezultate 28. kola prve lige Republike Srpske. Dakle, 2 kola su ostale do kraja, a tamo je već sve jasno. Borac Kozarska Dubica Budućnost 5-1, Drina Modrića 4-0, Ljubić Krupa 2-4, Omarska Zvezda 0-9, 1-1, Podrinje Kozara 3-1, Sloga Sloboda 2-2, Sutjeska Tekstilac 2-0 i Željezničar Slavija 0-2. Već je sve jasno. Krupa je obezbijedila povratak u Premier ligu Bosne i Hercegovine, međutim, sve glasnije se priča da će odustati i ove godine od toga zbog nedostatka omladinskih selekcija. Vidjet ćemo šta će biti u narednim danima kada je u pitanju Krupa. Slaviša, vrijeme nam polako ističe. Hvala ti na gostovanju. Još jednom kažem, želim vam puno sreće, dobru partiju i da pobjedi bolji. A tvoja prognoza je? 2-1 za Velež. Prognoziraš li strelce možda? Strelci neka budu Haskić i Ćosić. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu, želim ti puno sreće. Hvala puno. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje sportskog magazina Derbi. Dakle, ne zaboravite, četvrtak, 19 časova, Bijelino polje, Zenica, Velež, Sarajevo. Saznaćemo novog pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine. Sportski pozdrav.